Na 50 metara od mjesta gdje je napravio prve košarkaške korake, izašao je sa olimpijskom medaljom na grudima pred više hiljada svojih sugrađana. Na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav upriličen je svečani doček Dejanu Majstoroviću, koji je kao član reprezentacije Srbije u basketu 3x3 osvojio bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Tokiju. Pa uvijek sjajan osjećaj kad dođem u svoje rodno mjesto u Banovce. Hvala puno drugarima i predsjedniku opštine koji su organizovali ovaj skup ovdje i sjajno se osjećam, mislim da će biti super. Banovčani su više nego ponosni na svog sugrađanina. Želim da podržim naše basketaše. Ja se nadam da će Banovci Pazovo biti i sljedeće godine ovaj veliki u basketu. Na Bini mu se pridružio i Danilo Lukić, također Banovčanin, koji je imao funkciju trenera reprezentacije. Ovo je veliki uspjeh. Samim tim na kraju je bilo sve lepo. Ne mogu da kažem da nismo prošli posle polufinala kroz neku dozu razočarenja, ali kada ovako vidimo da su drugi ljudi srećni, mi nemamo prava da budemo nesrećni. Opština Stara Pazova ima čak dva bronzana olimpijica. Pored Majstorovića tu je i opravdano odsutni njegov saigrač, Aleksandar Ratkov iz Stare Pazove. Predsjednik ove sremske opštine kaže da je ponosan što ova sredina rađa olimpijske šampione. Neobično je biti pored nekog koji je osvojio tako visoko odličje, da je ovdje naš komšija. Ja im zaista želim od srca uspjeh i da se, kako smo već zaključili, sa sljedećom olimpijade vrate sa zlatom. Stotine mališana guralo se za autogram njihovog košarkaškog idola. A da je Majstorović šampion, džentlmen i humanista, dokazuje i to što je svoj dragoceni dres, u kome je osvojio medalju, poklonio Stefanu Subotiću, momku iz Belegiša koji se bori sa leukemijom i za koga hitno treba sakupiti 600.000 evra.